Kako ocenjuju stručnjaci, padavine od nekoliko litara po kvadratnom metru dobro će doći za drugu prihranu pšenice i nicanje tek posejanih kultura. Setveni i predzimski period na području Šumadije pogodovao strnim žitima. Ove godine Sekretarijat za privredu grada Beograda izdvojio 40 miliona 540 hiljada dinara za podsticajna sredstva, što je 18 miliona dinara više nego prošle godine. Bile su ovo neke od tema o kojima govorimo u današnjoj emisiji. Ostanite sa nama jer u nastavku govorimo i o ostalim aktuelnostima iz sveta agrara. Genetik Plus, hibridi kukuruza. Ako je vlažna godina, dobro rode, ako je sušna godina, opet dobro rode. Klip je na nekoj srednjoj visini, što omogućava lepo ubiranje kukuruza. Zadovoljavaju dakle i vlagu, i prinos, i kvalitet zrna. Hibridi su pogodni i za berbu u klipu beračem, a i za kombajniranje u zrnu. Ja ne znam koji je bolji, iskreno da kažem, svi su mi dobri. 15. put da ponovim, Pamela je Pamela. Genetik plus hibridi, sigurno hibridi budućnosti. Panora, Patricija, Rada, Panda, Pamela, Pantera. Ako želite više, ako zahtevate bolje. Genetik plus hibridi kukuruza. U saradnji sa kompanijom Koson Seed. Izazvaćete ljubomoru vaših komšija visokim prinosom zdrave pšenice. Fungicid Ekskorta Plus. Agromarket. Je li Pero, da te pitam, jel koristiš ti Slavol S? I ja Slavol S, boga mi, koristim za sve. I za kukuruz, i za pšenicu, i za suncokret, i za soju, a boga mi, moja Anđelija ga koristi i za povrće, i za cveće. A kako to pripremiš? Prosto. Poprskaš seme, osušiš ga i seješ. Biljke imaju jači koren, veći list, bolji start i veći prinos. Gledaš ga, a ono raste. Dođi ti pokažem. Slavol S. Lakše niče, bolje rodi. Agroumik. Kiša koja pada ove nedelje samo će na kratko odložiti poljske radove. Kako ocenjuju stručnjaci, padavine od nekoliko litara po kvadratnom metru dobro će doći za drugu prihranu pšenice i nicanje tek posejanih kultura. Pre kiše posijana je približno petina planiranih površina šećernom repom, a taj posao su pojedine kompanije intenzivirale prethodnih dana, kaže savetodavac u Novosadskoj poljoprivrednoj stanici Janko Pap. Ratari uveliko rade na drugoj prihrani pšenice i do sada je urađena na približno 80% površina pod usevom. Problem su kasne setve gde su ratari žurili sa setvom u njive bez đubriva. Kiše su sprala azot u dublje slojeve, pa je na takvim parcelama preporučena i folijarna prihrana. Kiše su pogodovale prihrani pšenice, a sada će ujednačiti vlažnost setvenog sloja. Kako kaže Pap, po završetku padavina predstoji setva suncokreta koja treba da počne za 7 do 10 dana nakon talasa zahlađenja. Vreme je i za rani kupus, dok će se sa setvom soje i kukuruza još sačekati. Padavine su crveni signal za ratare, ali i voćare. Tretmane protiv bolesti treba raditi uz konsultaciju sa nadležnim službama i uz informacije dostupne na portalu Prognozno-izveštajne službe za zaštitu bilja Vojvodine. Setveni predzimski period na području Šumadije pogodovao je strnim žitima. Temperature su odgovarale ovim zasijanim kulturama. Snežni pokrivač je zaštitio zasijana polja od mraza, a velike količine padavina nisu nanele štetu usevima. Usevi na teritoriji opština koje pokriva poljoprivredno-stručna služba Mladenovac nalaze se u dobrom stanju. Imaju dobru boju, dobro su se izbokorili, a u zavisnosti od datuma setve i primjenjene agrotehnike, kulture se nalaze u različitim fazama, objašnjava savetodavac Violeta Veličković. Većina površina je prihranjeno. Mi se sad nalazimo na našem ogledu naše poljoprivredno-stručne službe. Možete da pogledate i da vidite da je pšenica takođe u dobrom stanju. Ovdje imamo
19 sorata, kako pšenice, tako i ječam, tritikala i ovsa, u saradnji sa tri instituta, Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, Agroglob Novi Sad i Galenika fitofarmacija. Površina ove parcele je oko 5 hektara. Primenjena je kompletna agrotehnika, znači predusev je bio kukuruz, oranje, taniranje, setva, drljanje i pre toga rasturanje 30 tona po hektaru stajskog đubriva i oko 250 kg NPK osnovnog đubriva 3,16. Prihranjivanje je jedna od najvažnijih agrotehničkih mera je urađena sa ureom, ali zbog velike količine padavina azot se još nije razložio, kaže Veličković. Male su primetne razlike od parcele do parcele kad govorimo generalno o strnim žitima, ali je biljka do sada mirovala kako koja je imala dovoljno hrane, kako je zasejana, ali sad joj je potrebna ta hrana da bi ona nastavila svoju vegetaciju, tako da zbog toga oni koji nisu izvršili prihranu, u najavi se će to uraditi ovih dana sa naša preporuka da to uglavnom bude kan, jer je manje kiseo i manje zakiseljava zemljište, jer su uglavnom 80% kiselo zemljište, tako da očekujemo da će ovo proleće i ovaj raspored padavina odgovarati kad govorimo o strnim žitima. Sad nam je na pragu prolećna setva, znači većina površina će biti tek sad u ovom narednom periodu zasejano. Preporuka je da oni koji nisu u osnovnoj obradi rasturili NPK đubrivo, znači osnovno đubrivo, da to ne rade sad pre setve, to je neka naša, stalno pričamo, ali naši proizvođači stalno prave iste greške, pa ili u pre setvi ili u sericu ili tako pred setvu kukuruza ubacuju NPK đubrivo, da napomenem da se ono razlaže minimum 6 mjeseci, tako da neće pomoći kukuruzu. Preporuka stručnjaka da se priprema za setvu obavi sa što laganijim poljoprivrednim mašinama da ne bi došlo do kvarenja vodnog režima zemljišta, a setvu obaviti isključivo sa deklarisanim semenom proverenog kvaliteta. Ove godine Sekretarijat za poljoprivredu grada Beograda izdvojio je 40 miliona 540 hiljada dinara za podsticajna sredstva, što je za 18 miliona dinara više nego prošle godine. Javnim pozivom koji je raspisan 18. marta u oblasti voćarstva i povrtarstva, grad Beograd nudi namenska i bespovratna sredstva koja se poljoprivrednicima daju za nabavku plastenika sa sistemom za navodnjavanje, kao i nabavku protivgradnih mreža. Na konkurs se mogu javiti fizička lica koja imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Sredstva su namenska i bespovratna. Dodeljuje se u maksimalnom iznosu od 80% cene prihvatljivih troškova i podnosilac može konkurisati za samo jednu vrstu opreme, istakla je direktorka Uprave za poljoprivredu Snežana Vračar. Govoreći o nabavci sistema za navodnjavanje kap po kap, ona je podsjetila da poljoprivrednik mora imati vlastiti izvor, odnosno bunar, i da se za zalivanje ne može koristiti voda iz gradskog vodovoda. Od 17 gradskih opština na čak 14 njih ima poljoprivredne proizvodnje i to svakako treba iskoristiti, rekla je Snežana Vračar, podsjetivši da je rok za prijavljivanje po konkursu za voćarstvo i povrtarstvo 28. april. U drugom delu današnje emisije Agrodan i ove aktuelnosti. Biljke proizvedene od kvalitetnog semena imaju brži porast, daju zdrave biljke koje su otpornije na spoljašnje faktore. I ove godine kompanija Gruža Agrar organizovala posete srpskih proizvođača voća kolegama u Sloveniji. Kvalitet i poreklo semena je od izuzetnog značaja za proizvodnju i prinos gajenih biljaka. Biljke proizvedene od kvalitetnog semena imaju brži porast, daju zdrave biljke koje su otpornije na spoljašnje faktore. Većina povrtarskih vrsta ima sitno seme, često sa slabim i neujednačenim nicanjem. Sporo i neujednačeno nicanje predstavlja osnovnu prepreku ujednačenosti useva, jednovremenoj berbi i visokim prinosima, objašnjava diplomirani inženjer Mira Miljković. Zbog toga primjena različitih metoda predsetvenog tretiranja ima u povrtarstvu veliki značaj, jer se kod većine povrtarskih vrsta troši malo semena za setvu, posebno u proizvodnji rasada. Najvažnije osobine semena od kojih zavisi uspješnost poljoprivredne proizvodnje su čistoća semena, klijevost i zdravstveno stanje. Seme se može smatrati čistim ako u njemu nema nikakvih primesa.
Semenski materijal mora da bude zdrav i neoštećen od štetočina. Seme zaraženo bolestima i štetočinama ne samo da ima smanjenu vrednost kao semenski materijal, već se može preneti i na zdravo seme. Gruža Agrar još od 2005. godine održava dobre poslovne, ali i prijateljske kontakte sa slovenačkom kompanijom Evrosad. Iz tog razloga kompanija Gruža Agrar često organizuje posete srpskih proizvođača voća svojim kolegama u Sloveniji, kako bi se domaći proizvođači što bolje upoznali sa tehnologijama, sortimentima i skladišnim rešenjima koja se tu praktikuju. Voćarska proizvodnja u Sloveniji je srpskim proizvođačima praktično bila prvi prozor u svet i tamo viđene inovacije koje bi bile implementirane u domaću proizvodnju uvek bi davale željene rezultate, kaže vlasnik Gruža Agrara Miroslav Nikolić. Bez praćenja savremenih trendova u voćarstvu i ne samo u voćarstvu, nego uopšte na praćenja svih tržišta, sad već maltene svet je postalo jedno veliko selo, praćenje šta to tržište zahteva od sortimenta, kvaliteta, pakovanja pa i prilagođavanja svega toga. Tako da i nama voćarima iz Srbije predstoji taj put ko želi da napravi dobar rezultat, praćenje savremenih tehnologija, da implementiramo nove sorte u Srbiji, da primjenom najsavremenije tehnologije dođemo do što boljeg kvaliteta. Mi smo skoro sve stare površine obnovili najsodobne voćnjake, evo to sa, sa protitočnim mrežom, gusto sađenje, nove sorte, tako koji traži zahodni trg. Sada raspolagamo mi oko tu u Krškom, oko 250 hektara intenzivnih voćnjaka, onda imamo još dvije firme, jednu u Sevnici koja ima preko 100 hektara voćnjaka i treća firma je u Ormožu koja ima oko 150 hektara. A četvrta grana ove onga udrženja su zasebni proizvajalci, privatniki, kooperanti. Oni imaju oko 120 do 130 hektara voćnjaka. Tako da ukupno ako to udružimo ima preko 500 hektara sodobnih voćnjaka. U Sloveniji su domaći voćari vidjeli sve ono što im je potrebno da dobro zasnuju proizvodnju. Ipak, da bi sve funkcionisalo, neophodno je uvek pratiti savete stručnjaka. Od samog odabira lokacije zemljišta, pripreme zemljišta, da kažem prvenstvene analize i pripreme zemljišta, odabira sortimenta, voćne vrste, koje voćne vrste, odabira kvalitetnog sadnog materijala, bezvirusnog naravno, i kasnije kroz sistem za navodnjavanje i protivgradne mreže i sama kompletna tehnologija savremena koja mora da se primeni. Sve pobrojano zavisi isključivo od samog proizvođača, a kada proizvod bude spreman, onda je neophodno dobro izučiti tržišna kretanja i pametno plasirati robu. Nama su na Rusiji otvorila vrata za naše proizvode, Evropa nam je na pragu, čak evo sve više te arapske zemlje koje imaju sve više interesovanja za svu vrstu voća iz Srbije. Mislim da tu imamo velike šanse da treba da poradimo na tome koliko praksa, toliko struka, a sami tim i sama vlast i država u Srbiji. Kako bi šanse za što povoljnim ugovorom za izvoz bile realnije, neophodno je izdvojiti se od konkurencije, što je danas najbolje uraditi kvalitetom proizvoda. Da bi sama voćka posjedovala željeni kvalitet, moraju se ispoštovati svi standardi tokom celokupnog proizvodnog procesa. Trudimo se da nam je tehnika s kojom radimo najbolja moguća. Znači, prvo se trudimo da bi ta tehnika bila uvek na najvišem mogućoj razini. To nam omogućava da su recimo te nepoželjne, mi to zovemo drift, ne? To je to aplikacija sredstva za zaštitu voća, u tom slučaju na neciljne površine. Toga se jako smo svjesni da treba čuvati druge površine i vodu i sve te stvari. Recimo da imamo na cijeloj proizvodnji uhodanu mjeru konfuzije, kako mi to zovemo, znači to je mjera varstva protiv jabučnog savijača bez aplikacije pesticida. Tokom svake ovakve posete domaći proizvođači voća vide mnogo toga što bi mogli i sami da iskoriste radi unapređenja sopstvene proizvodnje. Ipak, kako bi sama proizvodnja uvek išla u korak sa svetskim trendovima, neophodno je pratiti inovacije. Mi već sada primjenom savremenih tehnologija širom Srbije, od centralne Srbije pa širom u svim krajevima, postižemo, da kažem, i veće prinose. Ako pričamo o jabuci, čuli ste koje oni ovdje poteškoće i problemi imaju. Tako da, definitivno veći rezultati su kod nas jako dobri, ostaje prvenstveno edukacija.
Zahvaljujući švajcarskoj pomoći, prošle godine je 130 nezaposlenih otpočelo posao s medom. A ovih dana, po istom receptu, otvara se šansa za još 252 pčelara početnika uz finansijsku podršku lokalnih samouprava. Posle povoljnih iskustava u Zlatiborskom, Moravičkom i Kolubarskom okrugu, nove košnice i rojevi stižu i u druge krajeve Srbije. Preduzeće Apicase Honey iz Belanovice raspisalo je konkurs za početnike u pčelarstvu za 100 nezaposlenih lica u Užicu, Arilju, Prijepolju, Čajetini, Valjevu, ali i Gornjem Milanovcu, Čačku, Mionici i Ljigu. Program podrške početnicima obuhvata pomoć od po 15 košnica sa pčelinjim rojevima nakon bagremove paše, kao i uspostavljanje savetodavne podrške. Uz bespovratne subvencije opština i donatora, te robnog kredita preduzeća Apicase Honey, koji ovoj firmi treba vratiti u medu do jeseni naredne godine, pčelari daju i sopstveno učešće od 30.000 dinara. Pčelarska zadruga Roj iz Trstenika nudi takvu šansu za 112 nezaposlenih sa područja ovog grada, Trgovišta, Vrnjačke Banje, Rekovca i okolnih opština, sa istim konkursnim rokom. A za 40 budućih pčelara u šabačkom kraju opremu i podsticaje daje firma Medino iz Krnjeva. Za ovu namenu i opštine i gradovi će ove godine uložiti ukupno 16 miliona dinara podsticajnih sredstava. Naredni minuti rezervisani su za informacije o vremenu. Prijatelj vremenske prognoze, kompanija Agromarket. Fitofert folijarna prihrana. Više od roda u vašim poljoprivrednim apotekama. Fitofert Humi Super Plus za viši prinos pšenice, suncokreta i soje. Agromarket. Nama veruju. Na severu Srbije, nakon oblačnog jutra, tokom dana pretežno sunčano. U ostalim predelima pretežno oblačno sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Sredinom dana i posle podne u ovim predelima prestanak padavine i smanjenje oblačnosti, a do večeri razvedravanje. Minimalna temperatura od 2 do 6 stepeni, maksimalna dnevno od 6 stepeni na jugu do 12 na severu Srbije. Očekivana biometeorološka situacija može imati relativno nepovoljan uticaj na osobe sa cerebrovaskularnim i psihičkim oboljenjima, kao i na astmatičare. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, promenljivo raspoloženje i glavobolja. Neophodna je povećana opreznost u saobraćaju. U petak, nakon hladnog i maglovitog jutra, ponegde sa slabim mrazem. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije vreme. U subotu prolazno na oblačenje, samo ponegde na zapadu i severozapadu slaba kiša. Gledali ste još jedno izdanje emisije Agrodan. Naravno, podsjećamo da ukoliko ste nešto propustili, reprizu ovog i svih prethodnih izdanja možete pogledati na našem web portalu agrodan.rs. Do gledanja, prijatno i doviđenja.